Nakon novogodišnjih praznika u laboratoriji Moj lab građani se sve više testiraju na koronavirus. Osim PCR testa, sve veće interesovanje vlade i za testove na antitijela. Posle novogodišnjih praznika, iako nije bilo zvaničnih dočeka, ipak su se ljudi okupili očigledno, makar na svojim radnim mjestima, da se oproste sa ovom prethodnom godinom i to je uslovilo da mi odmah nakon novogodišnjih praznika smo imali povećanje broja kako PCR testiranja, tako i testiranja brzim antigenskim testom, znači tih, kako bi rekli, dijagnostičkih testova koji se koriste da bi se u stvari postavila dijagnoza ili ustanovila infekcija koronavirusa. Stručnjaci smatraju da osobe koje su već preležale koronavirus test na antitijela treba da urade nakon par sedmica. Dvije su vrste antitijela. IgM antitijela rastu u krvi nedelju do dvije nakon infekcije. Znači, ne nakon pojave simptoma, nego je u taj račun uzet u obzir i inkubacioni period. Dok su IgG antitijela se pojavljuju nakon 3 do 4 nedelje i smatra se da u 6. nedelji nakon preležane bolesti dostižu svoj maksimum. I ta IgG antitijela su u stvari odgovorne za odbranu organizma od budućih infekcija. Koliko osoba može da bude bezbrižna od ponovne zaraze još nije potpuno poznato, ali dosadašnja iskustva pokazuju da narednih 6 mjeseci ne bi trebalo da dođe do infekcije. No to zavisi od organizma. S obzirom da ima različite su podaci, 94, 96, 90% ljudi uglavnom i razvija antitijela, ali ovaj ostatak uopšte nakon preležane korone ne razvije IgG ni IgM antitijela, tako da je za njih sad upitno da li su oni podložni bržoj reinfekciji, ali za sad nemamo zvaničnih podataka u tom smislu. Ono što pouzdamo znamo je da sad već imamo pacijenata koji su u martu bili bolesni od korone i ponovo su bolesni i ponovo imaju simptome i pozitivne dijagnostičke teste. PCR test u privatnoj laboratoriji košta 80 eura, brzi antigenski 25, dok je cijena testa na antitijela 18 eura.